Prvi dan opredeljevanja državljana u Bosne i Hercegovine za suvereno i neodvisno Na referendumu održanom 1992. godine, građani Bosne i Hercegovine opredijelili su se za nezavisnost. Čak 64% građana se izjasnilo da želi živjeti u suverenoj i nezavisnoj Bosni i Hercegovini, državi ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Referendum za nezavisnost Bosne i Hercegovine održan je na preporuku Arbitražne komisije Međunarodne konferencije o Jugoslaviji 29. februara i 1. marta, a označavao je opredjeljenje građana ka budućnosti zemlje, ali ujedno je bio i uvod u krvavu agresiju nad Bosnom i Hercegovinom. Ipak, na referendumu su izašli birači iz cijele države. Za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasali su i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci. Od tada se 1. mart smatra jednim od najznačajnijih praznika u modernoj historiji Bosne i Hercegovine.